Dino Konanković, sinoć gostovao na Face TV kod Senada Hadžifejzovića. Ja nisam gledao intervju, ali sam pronašao video gdje govori da je, citiram, vrijeme diplomatije prošlo, sad se mora ići bagerima. Završen citat. Šta mu ovo znači? Kakav bager? Je li to onaj bager što je Dodik pominjao, a nikad ga ranije Dino nije prokomentarisao? Pošto nisam gledao intervju, pokušat ću da pogađam šta je sve Dino govorio, ali mogu sa sigurnošću tvrditi da sam nekako siguran da nije pominjao otvaranje novih fabrika. Griješimo, ali Dodika jeste. I vidim da je izjavio i da je Dodik u defanzivi. Zašto ga onda komentariše? Ne može bez njega ili ne mogu jedan bez drugog. Ja sam vidio video gdje on komentariše da je Dodik u Americi i vidio sam da on to negativno komentariše. Meni se čini drugačije. Ja mislim da je ovo Dodikova pobjeda, samim tim što je otišao na molitveni doručak. Jedino šta bih možda Dodiku mogao da zamjerim jeste to i Dini i Dodiku. Ne znam zašto Dino komentariše Dodika kad Dodik nije na nikakvoj funkciji. A Dodiku šta bi zamjerio jeste to što ne zna engleski jezik. Mislim da bi trebao da nauči engleski. I za kraj, Senad ovakve emisije gleda i učestvuje u njima 30 godina i pravi se da ne vidi ili stvarno ne vidi da ovo ne vodi nigdje. Ako vidi, možda onda glumi da ne vidi, ali glumi zato što je ovako najbolja zarada. Jel neko gledao intervju, neka mi napiše šta je bilo najzanimljivije. Hvala.